Nađeni Superliga, Super B Liga rukove, Srbija Sport, Superliga, Super B Liga rukove, pa mi nađeni. Poključeno. Srbija Sport. Srbija Sport, kuće na pravi. Gledaj, poštovani gledalci, ljubitelji sporta, ljubitelji rukometa, dobro veče, dobrodošli na kanal televizije Mosne, gde večeras u odloženom snimku možete pratiti prvenstveni susret Super B rukometne lige između domaće ekipe rukometnog kluba Top Ličanin i ekipe Vrbasa iz Vrbasa. Prvi napad za Prokupčane, za ekipu rukometnog kluba Top Ličanin, prvi žuti karton na ovom susretu. Rukometaš Top Ličanin u standardnoj opremi u prvom poluvremenu napadaju sa leva na desnu stranu. Dakle, prvi sedmerac koji će izvesti Žarko Petković. I prvi gol na večerašnjem susretu. Žarko Petković dovodi ekipu Top Ličanina u vodstvo 1:0. Na golu ekipe Top Ličanina na početku sa brojem 16 Predrag Pavlović, zatim je tu još Žarko Petković, broj 7 Miloš Topalović, broj 23 Andrija Atanasković, broj 15 Ivan Mitrović, broj 13 kapitan ekipe Ljuba Janićević, koji se sada brojde za tu loptu. Na kraju je izgubio, evo sada kontre za ekipu Vrbasa, prva intervencija i prva odbrana Predraga Pavlovića na golu ekipe Top Ličanina. Na golu ekipe Vrbasa sa brojem 16 Petar Đukić. Samo da ispratimo napad futbolera rukometaša Top Ličanina, izvinjam se. 2:0. Miloš Topalović. Sada je to dobra prilika za ekipu iz Vrbasa. Još jednom Predrag Pavlović, dobar. Na kraju oduzeta lopta za goste, pripada rukometašima Top Ličanina. 2:0, samo zahvaljujući golmanu Predragu Pavloviću, koji je na početku zaključio svoj gol. Prokupčani imaju dva gola prednosti. Inače, ono što ja želim da kažem, da rukometaši Top Ličanina u ovom susretu ulaze kao izraziti favoriti. Verovatno neće biti lako, ali sve sem pobede na domaćem terenu, smatralo bi se neuspeh. U međuvremenu videli ste još jedan gol, ovoga puta postiže ga Andrija Atanasković. Sada novi napad za goste koji se prilično muče na početku susreta. Četvrti minut susreta je u toku, do duše imali su dva ili tri zicera koje je Predrag Pavlović skinuo. Golman ekipe Top Ličanina, sada čak dva igrača gostujuće ekipe na parketu sportske hale u Prokuplju. Jedan igrač dobija žuti karton, javnu opomenu, to je Ivan Mitrović ili Miljan Manić. Ipak je to Manić. Evo ga Mitrović, seče ovaj napad. Ipak nije uspeo Mitrović da prihvati tu loptu. Ništa od kontre, sada na drugoj strani napad za ekipu Vrbasa, žuti karton, evo ovoga puta žuti karton dobija Mitrović. Izvinjava se Mitrović jednom igraču gostujuće ekipe, susret nastavljen. Ono što nisam na početku rekao je da su sudije ovog susreta Branislav Nenadić i Darko Stefanović, delegat je Stavro Rašković. Ništa od ovog gola Nikole Merkela.
Sudije su svirale prestup, dakle, rezultat ostaje 3-0. Još jedna greška u nizu gostujućih rukometaša. Traži sada sudija da Antarasković stane i da izvede tu loptu sa mesta gde je ona izašla. Tako da ništa od polu kontre. Napad za rukometaša Topličanina. Merkel, pa zatim Petković, Atanasković, Ljanićijević, evo ga kapiten sa loptom, sada Petković, Atanasković, ka Mitroviću, dobro se Ivan Mitrović oslobodio i postiže svoj prvi gol, a četvrti za rukometaše Topličanina, početak kakav se samo poželeti može. I ništa drugo ne preostaje treneru gostujuće ekipe Ivanu Skokoviću nego da zatraži timeout i da razbije ovu početnu inicijativu rukometaša Topličanina. 4-0. Strelci za sada po jedan gol Miloš Topalović, Ivan Mitrović, Žarko Petković i Andrija Atanasković. Isteklo je 60 sekundi predviđeno za ovaj timeout. Nastavit će gosti napad. Šesti minut prvog poluvremena, 4-0 za rukometaše Topličanina u napadu ekipa Vrbasa. Sa brojem 6, tamo je Šajn, Petar Šajn. Fauliran Strahinja Govedarica sa brojem 10. Biće to novi napad za goste, deveterac. Govedarica, Šajin, Govedarica tamo na desnoj strani. Probao je da šutira Rani Savljević, međutim nema gola, ali evo ga Nikola Merkel, prvi gol. Za Merkela, peti za rukometaš Topličanina, 5-0, šesti minut. Početak kakav se samo poželjeti može za Prokupčane, koji u ovim trenucima igraju sa igrača manje, ali Miloš Topalović je uspio da preseče taj napad. Evo ga sada Andrija Atanasković. Andrija Atanasković, drugi gol. 6-0, sa igrače manje, rukometaš Topličanina postižu gol. Kažnjen je na 2 minuta, igrač sa brojem 15, Ivan Mitrović. Još nekih 60 sekundi je ostalo do povratka Mitrovića na parketa. I dalje u posjedu lopta rukometaš Vrbasa. Šajn umalo da tu loptu ukrade Andrija Atanaskovića, prvi gol na susretu za ekipu gostiju, za ekipu Vrbasa, postiže igrač sa brojem 18, Martin Kilibarda, njegov prvi gol i prvi gol inače ekipe Vrbasa na ovom susretu u 7. minutu. Topličanin Vrbas 6-1. Janićijević, Atanasković. Još nekih 15-ak sekundi je ostalo do povratka kažnjenog Mitrovića. Žuti karton dobija jedan igrač gostujuće ekipe zbog faula nad kapitenom Ljubom Janićijevićem. To je strelac jedinog gola za goste do sada, Kilibarde. Vratio se u ovim trenucima Ivan Mitrović. Evo ga, Mitrović zauzima svoju poziciju. Podignuta ruka sudija. Moraće neko da šutira. Andrija Atanasković je pokušao. Odbranio je to golman gostujuće ekipe, a sviran deveterac, ali i dalje stoji visoko podignuta ruka sudija i dalje će neko morati brzo da završi ovaj napad. Janićijević šutira od bloka, lopta ide u
korner, bit će to novi napad, ali i dalje stoji podignuta ruka. Atanasković pokušava, nema gola, nema prodora, ali još jednom deveterac. I još jednom Atanasković, ovo će biti udarac za, ja mislim, isključenje na 2 minuta. Na 2 minuta će igrač sa brojem 6 u ekipi Vrbasa, Petar Šajn. 9. minut susreta. Ostaje na parket Andrija Atanasković, ali bit će u redu sve sa ovim momkom. Uskoro će, evo u ovim trenucima već je ustao Andrija Atanasković, susret će biti nastavljen. U ovim trenucima rukometaš Topličanina sa igračem više, Jani Ćijević. Sada i novi napad. Spustile su sudije ruku. Atanasković, Petković, Atanasković, Ljuba Jani Ćijević. Bori se tamo na crti 7 metara. Ivan Mitrović, Petković, Atanasković. Prošao je Andrija Atanasković. 3. gol Atanaskovića. 7-1 vodi ekipa rukometnog kluba Topličanin iz Prokuplja. Ukoliko ste se kasnije uključili u odloženu snimku, pratite prvenstveni susret u okviru Super B rukometne lige u sportskoj hali u Prokuplju. Rukometni klub Topličanin, rukometni klub Vrbas iz Vrbasa. Za sada rezultat 7-1, u toku je 9. minut susreta. Merkel po levoj strani, atraktivno. Po običaju Nikola Merkel ovoga puta lopta pogađa prečku. Odbija se u polje i bit će u posjedu rukometaša Vrbasa. Međutim, Topalović seče to, ide Topalović sam. Topalović! Miloš Topalović, 2. gol. 8-1, 7 golova prednosti u 9. minutu. Već sam rekao na početku, već posle prvih 4-5 minuta rukometaši Topličanina su imali prednost od 5-6 golova prednosti, sada već 7. Još nekih 25 sekundi rukometaši Topličanina sa igračem više na terenu. Merkel tamo seče ovaj napad gostiju, međutim i dalje će biti lopta u posudu igrača u belim dresovima. Sada je ovo bilo dobro dodavanje ka levom krilu tamo u gostujućoj ekipi, to je sa brojem 11 Miloš Grozdanović. Međutim, sviran deveterac i još jedan faul ovoga puta na desnoj strani. Sada je faul napravio Miljan Manić sa zadrškom. Sudije ipak isključuju Manića na 2 minuta. Gosti kompletni, rukometaš Topličanina sa igračem manje u narednih 120 sekundi. Bio je ovo udarac sa nekih 10 metara, nema gola, ali evo ga Topalović u kontri. Topalović! 3. gol Miloša Topalovića, 9-1, 11. minut susreta. Već sam na početku rekao da su rukometaš Topličanina izraziti favoriti na ovom susretu, da sve sem pobede smatrao bi se velikim neuspehom. Za sada, posle prvih 11 minuta, sigurna, ubedljiva igra, 8 golova prednosti. Sada već 7, prošao je tamo po levoj strani sa brojem 11 Miloš Grozdanić. Njegov 1. gol, 2. za ekipu Vrbasa. 9-2 napad za Prokupčane, koji još nekih 40-ak sekundi imaju igrača manje. Na 2 minuta malo čas isključen Miljan Manić. Petković, Atanasković,
lopta ka Petkoviću, međutim nije prošlo to dodavanje, ali deveterac sviran, evo ga Žarko Petković, Atanasković, pa Ljuba Janićević. Petković šutira pravog golmana gostujuće ekipe, ide kontra, Merkel se vratio i izbacio tu loptu, ona je na putu. Ipak zakačila u nogu jednog igrača gostujuće ekipe i završila u aut, tako da će pripasti rukometašima Topličanina, koji u ovim trenucima ne žure. Još nekih 3 sekundi je ostalo do kraja, do povratka Miljana Manića. Evo ga, Manić sada, ne, ipak je Ivan Mitrović ušao umesto Manića. Kompletni u ovim trenucima i jedna i druga ekipa, Petković, Atanasković, Petković, Miloš Topalović, po desnom krilu Topalović, njegov četvrti gol. 10:2, 13. minut susreta, napad za goste. Šutirao je sada sa brojem 7 Martin Samardžić i on postiže prvi gol. Rezultat smanjen, 10:3. Brzi gol su dali u ovim trenucima rukometaši Vrbasa. Možda i opuštanje Prokopčana u ovom napadu, ali ima još dosta se igra. Ljuba Janićević, evo ga ponovo ka Topaloviću, ovoga puta hvata to golmana ekipe Vrbasa, ide kontra. A ovo je lep potez sa brojem 11, drugi gol za Miloša Grozdanića. Iz gotovo mrtvog ugla uspe da savlada golmana prokupačke ekipe Predraga Pavlovića. Smanji prednost Prokupčana na 10:4, dakle 6 razlike. U toku je 14. minut susreta. Napad za ekipu Topličanina. Petković, Janićijević, Petković, Merkel, Janićijević na 7 metara. Izborio se Janićijević za novi sedmerac. Dva igrača su zaustavila Janićijevića iz golmanskog prostora. Jedan od sudija na parketu dosudio sedmerac. Evo ga, Žarko Petković, njegov drugi gol. Sada sedmeraci na drugoj strani. Oči u oči. Grozdanić i Predrag Pavlović, uspešni Grozdanić. Treći gol ovog igrača. Peti za ekipu Vrbasa. Tačno smo na polovini prvog poluvremena, dakle u sportskoj hali u Prokuplju. Rukometni klub Topličani, rukometni klub Vrbas, 11:5, u toku je sada već 16. minut susreta. Napad za domaću ekipu, Andrija Tanasković, greška u koracima, kažu sudije. Da vidimo, možda li kontra, ipak su se vratili domaći rukometaši. Grozdanić, pa zatim sa brojem 6 Šajin, još jednom Grozdanić, Šajin, tu je i Samardžić, Kilibarda, Šajin, Samardžić, možda i korac i ovo, ali nisu svirale sudije. Šutirao je sa brojem 7 Samardžić, lopta, videli ste, završila pored stative golmana Pavlovića. Već su rukometaši Topličanina u napadu. Fauliran tamo Andrija Atanasković. Evo ga Atanasković sa loptom, sada Žarko Petković. Atanasković, Janićijević, Atanasković, Petković, Atanasković. Kombinuju rukometaši Topličanina na nekih 10-12 metara. Topalović.
ne znam šta su sad osudile sudije, u svakom slučaju na trenutak prekinu susret, ali već i nastavljen Janićijević, Petković, Atanasković, ide Atanasković nezadrživo. Samo deveterac. Janićijević. Petković, Atanasković, Petković, Petković, nema šuta. Ide kontra. Siguran je u kontri. Najefikasniji za sada u gostujućoj ekipi Miloš Grozdanić, njegov četvrti gol. Šesti za ekipu Vrbasa, 11:6. Smanjuju gosti na 5 razlike, u jednom trenutku bilo je 8 golova prednosti, a sada na 2 minuta je isključen igrač sa brojem 6, Petar Šajin u ekipi Vrbasa. Dakle, narednih 120 sekundi Prokupčani sa igračem više imaju napad i priliku da povećaju prednost. Petković, Atanasković ka Jovanoviću, Janićijeviću, izvinjavam se. Merkel je postigao gol, ali ništa od pogotka jer su sudije već sudile prestup. Rezultat ostaje 11:6. Nisu rukometaši to pričali, na iskoristili prednost igrača više. Vidjet ćemo hoće li uspjeti da se odbrane. Uspeo je tamo Ljubo Janićijević da ukrade tu loptu. Sada Žarko Petković. A kakav promašaj Žarka Petkovića. Pomalo nonšalantno je šutirao Petković. Videlo se to. Na kraju se to i osvetilo Petkoviću. Ta lopta završava iznad prečke i rezultat ostaje nepromenjen. 11:6. A rukometaš Topličina i drugi napad sa igračem više ne realizuju. S tim da je ovo bila odlična šansa. Ja mislim da je sada Ljubo Janićijević bez potrebe da otakne ovu loptu. U svakom slučaju pripala je gostima. Sada Merkel ide u kontri. Nikola Merkel. Siguran je Merkel, njegov drugi gol. 12:6. Vrlo važno da nakon dužeg vremena ekipa Topličanina postigne gol u toku je 20. minut susreta. I dalje je to ubedljiva prednost od 6 golova prednosti. A još jedna oduzeta lopta za gostujuće rukometaše koji su ovim trenucima kompletni. Dakle, vratio se kažnjeni Miloš Grozdanić i sada rukometaš Topličina lagano započinju novi napad. Kao sam rekao, kompletna jedna i druga ekipa. Ljubo Janićijević, Petković, Petković! Kakva je ovo bomba! Sa 10 metara Žarko Petković. Treći gol, 13. za ekipu Topličina. 13:6, a novi timeout traži klupa rukometnog kluba Vrbas iz Vrbasa. 13:6. Dok traje timeout, samo da vam kažem da je najefikasniji za sada u domaćoj ekipi Miloš Topalović sa 4 gola, 3 je postigao Žarko Petković, isto toliko Andrija Atanasković, 2 gola za Nikolu Merkela i 1 za Ivana Mitrovića. Što se tiče ekipe Vrbasa, gostujuće ekipe, 4 gola postigao je Miloš Grozdanić i po 1 su postigli Martin Samardžić i Martin Kilibarda. Dakle, 13:6, svakog trenutka očekujemo da se nastavi ova utakmica. Još nekih manje od 9 minuta je ostalo do kraja prvog dela. Tačnije 9 minuta i 50 sekundi ostalo do odmora. Napad za ekipu Vrbasa. Vidjet ćemo hoće li uspjeti ovaj timeout koji je tražio trener gostujuće ekipe.
prošao je tamo po levoj strani. Mislim da je to sa brojem 11 Miloš Grozdanić, njegov peti gol. ...13:7, pet razlike, Atanasković, Petković, Ljuba Janićijević, Atanasković ka Mitroviću, Mitrović na crti postiže svoj drugi gol, 14:7. Duplo veća prednost u ovim trenucima za rukometaše Topličanina, da vidimo sada. Sa brojem 13, ljutio se zbog ovog starta Ćetko Vojičić, a na 2 minuta izlazi Ivan Mitrović, ako se ne varam. Njegovo drugo isključenje. Još jedan neuspešan napad za gostujuću ekipu, a sada ide u kontri i postiže svoj prvi gol Aleksa Lukić. 15:7, uspeli su rukometaši Topličanina sa igračem manje da postignu gol. Dakle, 15:7, još nekih 90 sekundi je ostalo do povratka kažnjenog Mitrovića. A 8,5 minuta do, sada već i nešto manje, do kraja prvog dela, još jednom loše dodavanje rukometaša Vrbasa, još jednom ide polu kontra, Ljuba Janićijević ka Lukiću, Lukić pod faulom, sigurno postiže. Dakle, na 2 minute isključen jedan igrač gostujuće ekipe, to je sa brojem 11 najefikasniji za sada Miloš Grozdanić sa 5 golova, morat će 120 sekundi da odmori. Izjednačen broj igrača na terenu, jer rukometaši Topličanina već imaju kažnjenog Mitrovića. Dakle, po jedan igrač manje i na jednoj i na drugoj strani u napadu ekipa Vrbasa. Koraci sigurno jesu, svirale su to sudije, dupla lopta ili koraci, šta god. U svak slučaju napad za Prokupčane, Ljuba Janićijević, i ovo će biti isključenje. Prvi gol za kapitena ekipe Topličanina Ljube Janićijevića. Na 2 minuta isključen igrač sa brojem 10 u ekipi Vrbasa, Strahinja Govedarica. Dakle, Prokupčani još nekih 20 sekundi sa igračem manje što se tiče ekipe Vrbasa u ovim trenucima, sa 2 igrača manje. 23. minut u toku, napad za igrače sa belim dresovima. Samardžić, kompletna je Prokupačka ekipa, nema tamo nikoga na desnoj strani, ne znam šta je pokušao sada jedan igrač gostujuće ekipe, jer tamo nije bio ni jedan igrač, a sada lak posao za Ivana Mitrovića, koji je ostao sam na 7 metara i njegov treći gol. 18:7. U ovim trenucima najubedljivija prednost za rukometaš Topličanina, 11 golova. Ekipa Vrbasa sa 2 igrača manje u polju, pokušali su, međutim ta lopta od bloka završava u ruke golmana ekipe iz Prokuplja. Ide sada Andrija Tanasković, zaustavljen faulom. Vraća se sada jedan kažnjeni igrač u gostujućoj ekipi. Napad za rukometaše Topličanina, koji u ovim trenucima imaju jednog igrača više. Petković, Atanasković, ka Mitroviću. Kako je ovo bilo dodavanje Andrija Atanaskovića ka Ivanu Mitroviću, koji još jednom sam na crti postiže svoj 4. gol. 19:7. Novo najubedljivije vodstvo
Prokupančke ekipe, 12 razlike, potpuno razbijena ekipa Vrbasa, izvinjavam se, u prvom poluvremenu. Sada i dobra intervencija Predraga Pavlovića, međutim, ne znam zašto je sada ova lopta oduzeta, mislim da su sudije okarakterisali kao namerno vraćanje jednog rukometaša Topličanina ka golu Pavlovića, mislim da je to bilo u žaru borbe, ali u svakom slučaju sudijska se neće promeniti. Napad za ekipu Vrbasa, Merkel tamo odličan, sada i novi igrač u domaćoj ekipi, to je sa brojem 4 Luka Nikolić, koji je malo čas ušao, a šutirao je sa nekih 9 metara. Sa brojem 13 Četko Vojčić. Vojčić postiže svoj prvi gol, 8. za ekipu Vrbasa, 19:8. U toku je 26. minut, dakle još nešto više od 4 minuta je ostalo do kraja prvog dela igre. Odlična partija rukometaša Topličanina. Atanasković. Petković je fauliran. Sada Mitrović, Petković, Janić Ijević, Petković. Petković! Šutirao je Petković ovoga puta. Brani golman gostiju, sada ide kontra. A Žarko, izvinjam se, Predrag Pavlović hvata ovu loptu. Probao je Ljuba Janićijević ka Ivanu Mitroviću, nije uspeo. Ali i dalje će to biti napad za Prokupčane. Petković, Atanasković, još jednom Petković. Ljuba Janićijević. Atanasković, Merkel. Atanasković, pa sada Petković. Atanasković, nemaju sada rešenje, Prokupčani. Petković, podignuta ruka sudija. Moraće neko da završi ovaj napad. Vrlo brzo će svirati neaktivan napad. Ljuba Janićijević, lopta od bloka. Pogodila je ta lopta u glavu jednog igrača ekipe Vrbasa, nema potrebe za intervencijom lekara, bit će sve u redu sa igračem sa brojem 13, Četko Vojčić. A rukometaš Topličanina će nastaviti napad, ali nakon tajmauta koji traži ovoga puta trener. Trener rukometnog kluba Topličanin Slavko Novaković. Ostalo je još nekih 2 minuta, možda koja sekunda više do kraja prvog dela igre u sportskoj hali u Prokuplju. Za sve vas koji ste se kasnije uključili, u odloženom snimku možete pratiti prvenstveni susret Super B rukometne lige. Domaća ekipa, rukometni klub Topličanin protiv ekipe Vrbas iz Vrbasa. Rezultat 19:8, još nekih 2 minuta i 3-4 sekunde je ostalo do kraja prvog dela igre. Loptu će u igru ubaciti igrač sa brojem 11 u domaćoj ekipi, Aleksa Lukić, iz kornera. Dakle, Petković, brz šut Žarka Petkovića, ali lak posao za golmana ekipe Vrbasa. Sada Vojčić, ide Četko Vojčić do kraja, postiže svoj drugi gol. 10 golova prednosti, 19:9, u toku je 28. minut. Manić sada šutira sa 9 metara, međutim, nije bio toliko jak i precizan šut. Vojin Četković sada po desnoj strani, prolazi tamo sa brojem 15, Dragan Marković.
njegov prvi gol, 19 prema, mislim, 11, mada na semaforu stoji još uvek 10. Ili ipak 19 prema 10. Manić. Atanasković. Atanasković šutira loptu od bloka, završava iznad prečke. I dalje će to biti napad za ekipu. Za ekipu Topličina. Merkel će loptu ubaciti u igru. Manić. Evo ga, ponovo Manić sa loptom ovoga puta. Nezaustavljivo Miljan Manić, njegov prvi gol. 20 prema 10. Za malo da tu loptu preseče Andrija Atanasković. Još minut i 5-6 sekundi ostalo do kraja. 20 prema 10. Šutirao je tamo Ćetko Vojičić, međutim nema ništa od gola. Uspeli su gosti da preseču ovu kontru. Sada dobar u odbrani sa brojem 4 Luka Nikolić. Još nekih 30 sekundi ostalo do kraja prvog dela igre. 20 prema 10, verovatno poslednji napad za goste u ovom delu igre. Samardžić. Dva minuta isključenja za Luku Aleksića. Izvinjam se, Aleksa Lukić. Narednih 120 sekundi, za njega je prvo poluvreme završeno. A na liniji 7 metara će igrač sa brojem 11, Miloš Grozdanić. Na crti čeka ovaj udarac Predrag Pavlović. Živa lopta Predraga Pavlovića. Još 12 sekundi je ostalo. Još 12 sekundi je ostalo do kraja poluvremena. Sada već 6. Manić šutira. Brani golman ekipe Vrbasa i to je kraj prvog dela. Dakle, poštovani gledoci, ukoliko ste se kasnije uključili u odloženom snimku, mogli ste da pratite prvenstveni susret u okviru Super B rukometne lige u sportskoj hali u Prokuplju. Rukometni klub Topličan i rukometni klub Vrbas iz Vrbasa. Rezultat nakon prvog dela 20 prema 10. Ono što ja još želim da vam kažem je da je najefikasniji igrač u domaćoj ekipi Miloš Topalović, koji je postigao 4 gola. Po 3 gola su postigli, a ne, izvinjam se, 4 gola je postigao Ivan Mitrović. Po 3 gola su postigli Žarko Petković i Andrija Atanasković. Po 2 Nikola Merkel i Aleksa Lukić. I po jednom u listu strelaca upisao Miljan Manić i Ljuba Janićijević, kapiten ekipe. Što se tiče ekipe Vrbasa, ekipe gostiju, najefikasniji igrač za sada na susretu i najefikasniji igrač u ekipi Vrbasa, Miloš Grozdanić, koji je postigao 5 golova. 2 je postigao Ćetko Vojičić i po 1 Martin Samardžić, Dragan Marković i Martin Kilibarda. Dakle, nakon prvih 30 minuta, 20 prema 10, poštovani gledaoci, odmorite malo, onda se čujemo kada počne drugo poluvreme. Prijetno. U ovim trenucima počelo je drugo poluvreme, poštovani gledaoci, ljubitelji sporta, ljubitelji rukometa. Još jednom dobroveče iz sportske hale u Prokuplju. U odloženom snimku pratite prvenstveni susret Super B rukometne lige između domaće ekipe rukometnog kluba Topličin i ekipe Vrbas iz Vrbasa. Rezultat nakon prvog poluvremena 20 prema 10. Videli ste prvi napad u drugom poluvremenu za goste. Nisu uspeli, a na drugoj strani Nikola Merkel postiže svoj treći gol. Prvi u drugom poluvremenu. 21. za ekipu Topličanina, rezultat 21 prema 10. Sada dobra odbrana
Prokupčana koji su drugo poluvreme počeli sa igrače manje. A ovo je bio dobar šut sa brojem 13. Četko Vojčić postiže svoj treći gol za rezultat 21-11 na semaforu. Još nekih 20 sekundi je ostalo do povratka kažnjenog igrača u ekipi Topličina, Alekse Lukića. Atanasković, Ljuba Janićijević, Merkel. Nisu uspeli Merkel i Andrija Atanasković, ide kontra. Predrag Pavlović. Odličan golman Prokupačke ekipe, oči u oči Dragan Marković i Predrag Pavlović. Uspešni Pavlović, sada na drugoj strani. Andrija Atanasković je prošao, fauliran, mislim da će biti sedmerac. Rezultat na semaforu 21-11. Novi sedmerac za ekipu Topličina, Žarko Petković i golman Marko Jurakić. Još jednom uspešan sa linije 7 metara Žarko Petković, njegov četvrti gol, 22-11. Dobar sad u odbrani Luka Nikolić. I dalje napad za ekipu Vrbasa. Vojčić. Samrđić je bio tamo po levoj strani, međutim još jednom Predrag Pavlović, dobar na golu. Atanasković. Samo deveterac, Ivan Mitrović, Manić, Atanasković, Ljuba Janićijević. Manić, Janićijević, Manić, Andrija Atanasković, brzo ide ta lopta, Andrija Atanasković. Nezaustavljivo. Andrija Atanasković, četvrti gol, 23-11. Prošao je tamo sa brojem 6. Petar Šajni postigao svoj prvi gol, 12. za ekipu Vrbasa, rezultat 23-12. 11 golova prednosti za ekipu Topličina. 35. minut susreta, mislim da rukometaši Topličina su, već sada se može reći, dobili ovaj susret, a verovatno ostaje samo da se vidi sa kojim rezultatom će pobediti Prokupčani. Ivan Mitrović je sada prošao i šutirao, međutim ta lopta je završila pored gola, a u polu kontri gosti uspešni. Drugi gol igrača sa brojem 18, Martina Kilibarde, 23-13. Ponovo 10 golova prednosti. Atanasković, Janićijević, Merkel, Petković, Janićijević, Andrija Atanasković, još jednom prolazi Andrija Atanasković, međutim sada čvrstu odbranu igraju igrači Vrbasa. Atanasković, Janićijević, Petković sa zemlje, iznenada. Žarko Petković svoj peti gol postiže, 24-13, ide sada polu kontra ekipe Vrbasa, međutim zaustavljen faulom jedan igrač u gostujućoj ekipi, deveterac. Vojčić, lak posao za Predraga Pavlovića, da vidimo može li kontra. Miloš Topalović je tamo bio u kontri, nije uspio da prihvati tu loptu. Sada na drugoj strani kontra, ide tamo sa brojem 15.
Dragan Marković, njegov drugi gol, rezultat 24-14. Šesti minut, sada već polako počinje teče i sedmi u drugom poluvremenu. Ista meta, isto odstojanje, 10 golova prednosti, 24-14, napad za rukometaša Topličina. Janić Ijević, Atanasković ka Mitroviću, uspoje Mitrović nekako da uzme tu loptu, ali dosudile su sudije. Faul tamo za Ivana Mitrovića. Atanasković, sada i on šutira. Uz mnogo sreće, Andrija Atanasković postiže peti gol. 25. za ekipu Topličanina, rezultat 25-14. Reko Hus, mnogo sreće, Andrija Atanasković uspeva da pogodi gol ekipe Vrbasa, lopta je od bloka, pogodila jednog igrača, prevarila golmana gostujuće ekipe i završila u mreži, a sada gol i na drugoj strani, sa brojem 13, Ćetko Vojčić postiže 15. gol za svoju ekipu, 25-15, osmi minut susreta. Merkel. Petković, pa sada Janićijević, tamo Topalović, Janićijević, Atanasković, Petković, Atanasković, Janićijević, Petković, namestio se Žarko Petković sa nekih 9, možda koji santimetar više, neodbranjivo za golmana ekipe Vrbasa Marka Jurakića. Rezultat 26-15. Sada Predrag Pavlović skida ovaj zicer, izvinjavam se, sada više nije Predrag Pavlović na golu, to je samo da vidimo, Miljan Manić je ipak napravio faul u napadu. Dakle, sa brojem 12 u domaćoj ekipi na golu je Nikola Spasojević. Malo čas odlična intervencija Spasojevića. Muče se gosti ovim trenucima u napadu, 26-15. Ljuba Janićijević je uspio da preseče to, ide sada sa brojem 4, Luka Nikolić, videli ste, stativa spašava gol ekipe Vrbasa, ali pored toga aplauz za mladog rukometaša Topličanina, još jednom gostine uspevaju, sada Topalović, ide Topalović do kraja, siguran je Miloš Topalović, peti gol, 27-15. U ovim trenucima 12 golova prednosti za ekipu Topličanina. Već sam na početku drugog poluvremena rekao da mislim da pobeda više ne dolazi u pitanje. Rukometaši Topličanina sigurno će zabeležiti nove bodove. Sada jedan iznenadna šut i bomba igrača sa brojem 6 u ekipi Vrbasa. Petar Šajen postiže drugi gol. 16. za svoju ekipu, rezultat 27-16. Dakle, kao što sam rekao, rukometaši Topličanina će verovatno na ovom susretu knjižiti nove bodove. Pitanje je samo sa kojom razlikom će pobediti. Ima još dosta da se igra, rukometaši Topličanina su i dalje u trci za jedno od prva dva mesta. Proba je tamo po levoj strani Merkel, međutim dobra intervencija sada golmana gostujuće ekipe. Šajin je prošao, nije uspeo, seče to Mitrović, ali ipak sviran deveterac. Sada sa brojem 8.
Bečejac, pa Šajn. Dobro su ovo gosti odradili. Nadmudrili su odbranu rukometaša domaće ekipe, a Martin Kilibarda postiže svoj treći gol za smanjenu prednost na ponovo 10 golova, 27 prema 17. 42. minut utakmice. Dakle, igra se 12. minut drugog poluvremena. Još jednom prednost sa poluvremena, 10 golova. I dalje to ubedljiva prednost sa ovakvom igrom. Mislim da i dalje nije ugrožena prednost domaćih. Još jednom bomba. Žarko Petković neodbranjivo za golmana Marka Jurakića. Sada na drugoj strani polu kontra. Probao je tamo sa brojem 18 Martin Kilibarda. Nepropisno zaustavljeni Sviran Sedmerac. Uspešan je tamo Miloš Grozdanić, njegov šesti gol, 28 prema 18. Manić. Jako Manić, ali pravo u golmana gostujuće ekipe. Mitrović se tamo bori, međutim, ide napad igrač u belim dresovima. Probali su tamo. Istrčao je golman Spasojević, seče tu loptu. Sada već napad za domaće. Manić! Sada Miljan Manić nezadrživo, novi gol, drugi, njegov 29. za ekipu. Topličanina, rezultat 29 prema 18. Ne znam sada kome su bacili loptu. Igrač u belim dresovima, u svak slučaju ona završava u posjedu Prokupčana. Miloš Topalović je postigao gol, međutim Sviran Sedmerac, kažu sudije tehničkih. Ne znam da li ste videli ovaj udarac Žarka Petkovića, u svak slučaju u prvom navratu Petković je promašio Sedmerac, međutim ta lopta je ponovo došla do Petkovića i on postiže novi gol, osmi za sad za njega. 30 prema 18. Dobar je tamo u odbrani Nikolić. Međutim, i dalje traje napad ekipe Vrbasa. 30 prema 18. Prošao je tamo Vojičić. Videli ste, stativa je spasila gol domaće ekipe. Ide sada Manić ka Topaloviću. Topalović po desnoj strani šutira. Mislim da će ovo biti novi Sedmerac. Dakle, novi Sedmerac za ekipu Topličanina. Nova prilika za Žarka Petkovića. Kao što sam rekao malo čas, uspešni golman Jurakić. Međutim, Petković iz drugog pokušaja uspeva. A ovoga puta još jednom dobra intervencija Jurekića. Petković ovoga puta nije imao sreće, ta lopta se odbila do rukometaša gostujuće ekipe koji sada imaju napad. 30 prema 18, međutim sada dobra odbrana. Manić, Merkel, na drugoj strani Mitrović, izvinjam se, Miloš Topalović. Evo ga, još jednom Topalović, još jednom Jurekić. U tri navrata, svaka čast momku na golu ekipe Vrbasa. Gol postiže igrač sa brojem 11 u ekipi
Vrbasa, Miloš Grozdanić. A dva minuta isključenja za radio je kapitan ekipe iz Prokuplja, Ljubomir Janićević. Rezultat 30:19. U toku je 17. minut drugog poluvremena. Dakle, ušli smo u drugi deo drugog poluvremena. Merkel na 7 metara. Prošao je Merkel, šutirao, nema faula. Mislim da sudije razmišljale da li nešto da dosude, međutim ta lopta izašla u aut, pripada rukometašima to pričinjena. I mislim da je to i presudilo, zašto nisu sudile deveterac Merkel. Petković, ovoga puta pravo u blok, Petković ide sada.